Poštovani gledalci, pratite drugi dnevnik RTK 2. Ja sam Maja Denić, a ovo su vesti dana. Sneg koji pada već nekoliko dana zadaje brojne probleme meštanima u opštinama Štrpce i Dragaš. Putevi su uglavnom prohodni, osim pojedinih koji vode do sela na teritoriji Nacionalnog parka Šar planina. Obilne padavine prethodnih dana dovele su do izlivanja pojedinih reka i pritoka. U Kuzminu kod Kosova polja voda je juče prodrla u nekoliko domaćinstva. Na severu Kosova istekao rok za preregistraciju vozila sa srpskih na RKS tablice. Predsjednik samoopredeljenja Albin Kurti zatražio na 53. sednici Generalnog saveta ove stranke veće zalaganje stranačkih aktivista i opštu mobilizaciju za izbore 2025. godine. Ministarstvo zdravlja u Gazi saopštilo da je najmanje 14 Palestinaca, uglavnom žena i dece, poginulo rano jutros u izraelskom vazdušnom napadu. U Prištini počelo evropsko prvenstvo u džudou. Akil Đakova osvojio zlato u kategoriji do 73 kilograma. Sneg koji pada već nekoliko dana zadao je brojne probleme meštanima u opštinama Štrpce i Dragaš. Putevi su uglavnom prohodni, osim pojedinih koji vode do sela na teritoriji Nacionalnog parka Šar planina. Usled snežnih nanosa otežano je snabdevanje električnom energijom. U opštini Dragaš palo je preko 70 cm snega, dok električne energije nema od četvrtka, kazala je naša koleginica Amra Zeni. Bilo je, znači, padavina, bilo je vetra, tako da su na nekim mjestima pale bandere, na nekim mjestima su pokidane žice, kako zbog granja koje je daleko od gdje prolazi kroz šumu, tu su pokidane žice, još uvijek ne znamo tačno gdje su kvarovi. Danas je i vikend, pa manje imamo informacija. Nema struje, nema interneta, slabe su i mreže na telefonu. Direktor javnih službi u opštini Dragaš, Nuhita Jerovci, kaže da su putevi prohodni. Ovog puta smo spremno dočekali ove padavine. Putevi su uglavnom prohodni. Nema više od 30 cm navijanog ukupno, ali obzirom na tihe padavine i konstantnost, sinoć preko cijele noći naši su šoferi i opštinski traktori su bili na terenu da probijaju i otvaraju puteve tamo gdje je bilo težih situacija. Jedino selo Brod kao samo Brod unutar sela, one neke glavne puteve ili sokake, ulice koje održavamo, nisu do ovog momenta očišćeni, ali to je jednostavno nije problem. Glavni put koji vodi do Dragaša i on je prohodan. Direktor opštinskog odeljenja za javne službe, zaštitu i spasavanje u opštini Štrpce Siniša Budurić kaže da je u ovoj opštini najteža situacija u Sušiću, ali da su ekipe na terenu. Osim Sušića su sva naselja prohodna i očišćena. Ekipe su sve na terenu i rade na raščišćavanju snega. Što se tiče Sušića, naselja gore, otišla ekipa da radi. Znači, na terenu su ekipe i kako naša za čišćenje snega, tako i ekipe KEC-a za otklanjanje kvarova na električnoj energiji. Zbog obilnih snežnih padavina otežan je i pristup do ski centra Brezovica u ovoj opštini. Obilne padavine prethodnih dana dovele su do izlivanja pojedinih reka i pritoka na Kosovu, što je zabrinulo vlasnike domaćinstava koji se nalaze u njihovoj blizini. U Kuzminu kod Kosova polja voda je juče prodrla u nekoliko domaćinstva. Voda se danas povukla, ostavivši za sobom vidljive tragove. Usled izlivanja reke Drenice u Kuzminu, selu pored Kosova polja, porodice koje žive u blizini konstantno se suočavaju sa velikim problemom. Porodici Gaši voda je prodrla u kuću. Ubrzo su evakuisani kod obližnjih rođaka. Sada se jedan deo porodice vratio. Najveći problem je poništili su nam kreveti, laminat, sve živo što moram da bacim sve, nemamo gdje da spavamo. I porodicu Jolić poplave ne zaobilaze. Jedna kiša padi, juče je koliko, 4-5 sata padila kiša, odmah je došla poplava. I tu hidrofon sam uspio da izvučem, bio je pola u vodi, ako nije crko, kad ga probam, znači kakav je. Tokom izlivanja Drenice u Kuzminu svake godine poplavi oko 15 domaćinstava. U trenutku rešavanja problema od pre 6 meseci koji je bio,
Znači poplave, znači juče smo ponovo imali poplave. Tako da ćemo na neki način izaći u susret porodicama Gaši. Usled takvih poplava ne može se ući, nego ide se za obilaznicom, znači preko Enca, Pomazatina i onda se ulazi. Znači sa te strane. I tamo čak, što vidite, čak i tamo je problem. A da li se ovom problemu nazire kraj? Mi svi znamo koji živimo ovde šta je Sitnica i šta je Drenica. Znači sva voda koja nadolazi sa tih planina, sa Čičevice, znači sve ide tu i velika količina vode. Trenutno je taj problem narešio. Trenutno. U budućnosti vidjet ćemo. Ovaj put ka Kosovu polju je juče bio neprohodan za saobraćaj. Od jutro se voda povukla, tako da saobraćaj normalno funkcioniše. Kao i ranijih godina, nekoliko domaćinstava sa desne strane ulaze u Gljare iz pravca Preoca je pod vodom. Kako su napravili autoput, mi non stop smo u vodu. Jedna strana ima, jedna nema. Da to nije sprovedeno kako što treba. Ja ne znam dok će više. Iz javnih službi opštine Gračanica poručuju da prate situaciju na terenu. Onaj deo u Gljaru kod Berge naselje isto standardno od petlja autoputa, atmosferske vode su usmerene ka naselju, kišni kanal je visočio od dvorišta, isto se i tu zadržava određena količina vode u dvorišta. I u Lepinu kod groblja gde se voda koje se skupljaju od Suvog Dola, Skolanevo, i dolaze do Lepine šire prema kružnom toku i poplavljuju par dvorišta. U Gljaru kod Berge naselja ta dvorišta ne možemo drugačije zaštitimo osim da na ministarstvo infrastrukture dozvoli da u pojasu pored autoputa vršimo iskope i postavljamo neke cevi, što oni još ne odgovaraju na zahteve. Pod vodom je i nekoliko dvorišta u Lepini. Meštani sa kojima smo razgovarali strahuju od novih padavina, apeluju na nadležne institucije da im pomognu kako bi se njihovi problemi rešili. U hladnim danima mnogi od nas se suočavaju sa čestim prehladama, što dovodi do povećanja broja pacijenata u domovima zdravlja. Pacijenti sa respiratornim simptomima bolesti često traže pomoć, pa kao preventivu doktori preporučuju slojevito oblačenje i uzimanje vitamina. U razgovoru s meštanima Štrpca saznajemo kako nagle promene u temperaturi utiču na njih i da li ima dovoljno lekova u domu zdravlja. Svima smete ove promene. Temperature nema, lekovi nema, nikad i nema. Sad je super, pada sneg i baš je dobro. Pred novogodišnje raspoloženje. Bez snega ništa ne valja. Baš mu je vreme. Kako ove nagle promene temperature utiču na vas? Da li vam smetaju? Da smeta. Smeta pomalo. Znači ja znao ne, ja nisam bio kod lekara 70 godine. Ja sad vidim da mi malo i prehlada i smetamo. Dolaskom hladnih dana povećava se broj pacijenata koji traže pomoć lekara u domu zdravlja u Štrpcu, izjavio je direktor doma zdravlja dr. Saša Krstičić za RTK2. Ove nagle promene vremena utiču tako što je povećana frekvencija pacijenata koji nam dolaze sa respiratornim simptomima bolesti. Misli se tu i na odrasle pacijente i na decu. U zadnjih 10 dana imamo veći broj pacijenata koji imaju simptome kao što su povišena temperatura, malaksalost, suvi kašalj. Na svu sreću nismo imali nekih većih komplikacija kod takvih pacijenata kao što su pneumonije, bronhopneumonije, ali u svakom slučaju oni traže pomoć u dom zdravlja i velika frekvencija dece koja dolaze kod pedijatra. Što se tiče hroničnih bolesnika, tu mogu da kažem da je učestalost njihovih dolazaka u domu zdravlja nešto veća, a tu se misli na astmatičare, bronhitičare, na ljude koji boluju od povišenog krvnog pritiska, dijabetesa. Dom zdravlja u Štrpcu po prvi put nije bio u mogućnosti da pruži zaštitu od gripa meštanima jer nisu mogli da obezbede vakcinu, dodao je dr. Saša Krstičić. Što se tiče vakcinacije, ove godine nismo uspjeli da izvršimo vakcinaciju naše populacije koja je na riziku, što je žalosno, jer zbog problema koji postoji oko transporta lekova na administrativnoj liniji, mi nismo ove godine prvi put dobili vakcinu
tako da je na neki način veća ugroženost naših pacijenata zbog toga što ljudi stari od 65 godina koji su se redovno vakcinisali, a i hronični bolesnici koji imaju indikacije za tu vakcinu ovoga puta su uskraćeni za jedan vid dobre zaštite. U ovim hladnim danima stručnjaci preporučuju izbjegavanje većih okupljanja, slojevito odevanje, uzimanje vitamina i redovno uzimanje terapije za hronične bolesnike. U kliničko-bolnički centar u Severnoj Mitrovici stigao je kontingent vakcina u kojem su i BCG vakcine za najmlađe, ali i vakcine protiv gripa za najstarije pacijente. Direktor ove ustanove, Zlatan Elek, rekao je da je kontingent od preko 4000 vakcina protiv sezonskog gripa prvi korak u dopremanju neophodnih vakcina. Manastir Draganac, eparhije Raško-Prizrenske, saopštio je da se na znaku koji pokazuje put ka ovom manastiru na oko kilometar udaljenosti pojavio natpis OVK. Slučaj je uredno prijavljen nadležnim organima, navodi Manastir Draganac na Facebooku i podsjeća da je u prošlosti znak za manastir na istom mestu više puta demoliran i da počinioci nikada nisu privedeni licu pravde. Na severu Kosova istekao rok za preregistraciju vozila sa srpskih na RKS tablice. Iz direkcije policije u Severnoj Mitrovici nisu zatražili produženje roka. Ističu da je do sada preregistrovano 3300 vozila i da su od danas počeli sa opomenama ili kažnjavanjem vozača i oduzimanjem tablica ukoliko u saobraćaju zateknu vozilo sa srpskim tablicama sa oznakama gradova na Kosovu. Predsjednik samoopredeljenja i aktuelni premijer Kosova Albin Kurti zatražio je na 53. sednici Generalnog saveta ove stranke veće zalaganje stranačkih aktivista i opštu mobilizaciju za izbore 2025. godine sa posebnim akcentom na lokalnom nivou. Kurti je govorio i o dostignućima vlade Kosova pod njegovim vođstvom i dijalogu sa Srbijom. Svi treba da budu ponosni na uspehe vlade. Ispunili smo važno obećanje naše stranke osnivanjem suverenog fonda. Ovaj fond će ojačati javna preduzeća i povećati investicioni kapital u našoj privredi. Budžet iznosi 3 milijarde i 314 miliona evra, što je najveći budžet koji je Kosovo ikada imalo. Od početka mandata 2021. godine budžet je povećan za 35%. Beležimo napredak u oblasti privrede, zdravstva, pravosuđa i vladavine prava, obrazovanja, energetike i poljoprivrede. Sa vladom koju vodi samoopredeljenje postigli smo novi sporazum koji uvažava teritorijalni integritet Kosova kao suverene države od kojeg Srbija beži i odbija da potpiše. Potpredsjednik Demokratskog saveza Kosova Ljutfi Haziri smatra da bi se na osnovu predloženog nacrta statuta zajednica opština sa srpskom većinom stvorio treći nivo vlasti i, kako navodi, unutrašnja podela Kosova, prenosi televizija Dukađini. Haziri kaže da nacrt statuta koji su predložili Evropska unija i Sjedinjene Američke Države ima mnogo nedostataka i naglašava da najviše brine pozivanje na rezoluciju 1244 u preambuli dokumenta kao i deo o arbitražnoj komisiji. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić upozorio je Kosovo da ne koristi situaciju u vezi sa srpskim izborima u smislu, kako je rekao, daljih eskalacija na terenu, jer je Srbija čvrsto opredeljena za nastavak dijaloga, ali da provokacije predstavljaju veliku smetnju. Mogli ste da pročitate i vest da se održavaju zajedničke vežbe, kako oni kažu, dve vojske, Kosova i Albanije. Nema nikakvih reakcija međunarodne zajednice. Zamislite kada bi Srbija održavala vojne vežbe sa Republikom Srpskom, kazao je Dačić. Premijer Severne Makedonije Dimitar Kovačevski ocenio je kao istorijski čin vraćanje iz Albanije 20 makedonskih ikona ukradenih 2013. godine. Svedoci smo istorijskog čina. Prvi put u našoj zemlji uspešno je završena restitucija kulturnog nasljeđa, rekao je Kovačevski u Muzeju Severne Makedonije na manifestaciji povodom vraćanja ukradenih ikona iz Albanije. Dodao je da je identifikovano i
još ikona koje su tokom proteklih decenija ukradene iz Makedonije, da trenutno stručnjaci prave odgovarajuće analize i da će u narednom periodu biti sprovedena procedura za njihov povratak. Na Kosovu 17. decembra ujutru slab mraz, tokom dana malo do umereno oblačno i suvo vreme. Vetar slab do umeren, severozapadni. Najniža temperatura od minus 6 stepeni do minus 3 stepena, a najviša dnevna od 3 stepena do 5 stepeni. Sledeće sedmice ujutru slab mraza, u nizijama i po kotlinama reka magla, tokom dana malo toplije. Dnevna temperatura biće u granicama proseka za ovaj period godine. U Prištini ujutru mraz, tokom dana umereno oblačno vreme sa sunčanim intervalima bez padavina. Vetar slab do umeren. Najniža temperatura minus 6 stepeni, najviša dnevna do četvrtog podeljka Celzijusove skale. Pred kraj dnevnika još jedno podsjećanje na vesti dana. Sneg koji pada već nekoliko dana zadaje brojne probleme meštanima u opštinama Štrpce i Dragaš. Putevi su uglavnom prohodni, osim pojedinih koji vode do sela na teritoriji Nacionalnog parka Šar planina. Obilne padavine prethodnih dana dovele su do izlivanja pojedinih reka i pritoka. U Kuzminu kod Kosova polja voda je juče prodrla u nekoliko domaćinstva. Na severu Kosova istekao rok za preregistraciju vozila sa srpskih na RKS tablice. Predsjednik samoopredeljenja Albin Kurti zatražio na 53. sednici Generalnog saveta ove stranke veće zalaganje stranačkih aktivista i opštu mobilizaciju za izbore 2025. godine. Ministarstvo zdravlja u Gazi saopštilo da je najmanje 14 Palestinaca, uglavnom žena i dece, poginulo rano jutros u izraelskom vazdušnom napadu. U Prištini počelo evropsko prvenstvo u džudou. Akil Đakova osvojio zlato u kategoriji do 73 kilograma. Pratili ste dnevnik, hvala na pažnji i prijatno večer.